snimaš? O, normalno. Riru, riru. Da ti ne pošao, kak se? Ko specijalac? Eto, Jušane! On inače voli guzni. Ko je broj, Jušan? Ne, masla! Snimaj, snimaj te sve. Gledaj se malo, ne daj se! Sjedaj kod te Jušan! Gdje si Jušan? Bas, bas! Alisa! Sjed sa njom sjed tamo! Moraš je jebati! On svršio da ovdje ugrn zize. Hapšenja majko boli ja. A hapšenja. Pas, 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 i sad je. Znači, tačno niški oni nisu. A? Nini niški specijalci, gafri, demonski klan. Oooo, i udarao vada. Oooo, sjeda i on, aha. Udri! Ovo je ja,